Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da će već na kraju godine opet biti povećane plate u javnom sektoru, zdravstvenim i prosvetnim radnicima i drugima. Ideja na kojoj radimo, a završit ćemo za dve nedelje, jesu dodatne mere podsticaja za firme i kompanije za dodatno zapošljavanje posle epidemije koronavirusa, izjavio je Vučić. Inače, predsednik Srbije obišao je u Prokuplju radove na rekonstrukciji zdravstvenog centra u tom gradu, na kojem tri decenije ništa nije rađeno po izgradnji zdravstvenih objekata, najbolje se vidi kako se Srbija promenila, poručuje Vučić. Prema poslednjim podacima u Srbiji je registrovano 100 novih slučajeva koronavirusa, preminuo je jedan pacijent. U poslednjom 24 sata procenat pozitivnih u odnosu na broj testiranih je 1,61%. Hospitalizovano je 766 pacijenata, a na respiratorima je ukupno 13. Od početka pandemije izazvane koronavirusom preminulo je 235 ljudi, dok je ukupan broj obolelih 10.833. Testirano je ukupno 197.000, dok je izlečeno više od 5.000 ljudi. Testiranje na lični zahtev građana na virus korona košta 6.000 dinara, a danas popodne na stranici COVID-19 biće objavljen žiro račun na koji će građani uplaćivati novac. Od petka 22. maja za ulazak u Srbiju neće više biti potreban negativan test, niti posebna dozvola, i to ni domaćim ni stranim državljanima, preporuka je kriznog štaba. Uplata 100 evra na računa oko 160.000 građana koji primaju novčanu socijalnu pomoć počinje sutra. Od 25. maja kreće isplata novčane pomoći u iznosu od 100 evra za sve građane koji su se prijavili. Poslednji rok za prijavu je 5. juni, a da će onima koji se budu prijavili poslednjeg dana novac biti isplaćen na račune banaka do 7. juna. Za građane koji zbog zdravstvenog stanja ili drugih opravdanih razloga ne mogu lično da podignu jednokratnu pomoć od 100 evra sa posebnog namenskog računa u bankama i poslovnicama Pošte Srbije, to mogu da učine ovlašćena lica na osnovu jednokratnog punomoćja. Patrijarh Irinej je posle sastanka sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem izjavio da je jasno da je plan Mila Đukanovića da u Crnoj Gori više nema Srpske pravoslavne crkve, niti Srpskog pravoslavnog naroda, i apelovao na njega da promisli šta čini. Vlada Srbije upozorila je danas da se pojavio lažni sajt za glasanje iz inostranstva www.hoćudaglasam.com. Vlada Srbije u saopštenju navodi da nijedan organ države ne stoji iza ovog sajta, na kom piše da građani Srbije koji žive u inostranstvu mogu da ostave svoje lične podatke kao i kopije ličnih dokumenata kako bi mogli da se prijave za glasanje za predstojeće izbore. Iako je broj saobraćenih prekršaja i nezgoda tokom vanrednog stanja smanjen, tokom maja i juna na putevima pored vozila povećan je broj motociklista i biciklista. Policijska uprava u Sremskoj Mitrovici tokom ovih meseci sprovodiće intenzivniju kontrolu brzine kretanja i provjeravaće nivo alkohola u krvi vozača koji su seli za volan. U policijskoj stanici u Staroj Pazovi apeluju na učesnike u saobraćaju da budu odgovorni i podsjećaju da će svako ko bude kršio saobraćajna pravila biti sankcionisan. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 39-godišnjeg muškarca iz Sremske Mitrovice zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio tri krađe. Sumnja se da je u tri navrata iz kuće koju su iznajmila trojica sezonskih radnika na području Inđije ukrao ukupno 165.000 dinara. Tokom olujnog nevremena, praćenog jakim vetrom, pljuskovima i gradom koje je utorak zahvatilo područje jugozapadne, centralne i dela istočne Srbije, delovao je sistem protiv grada i 119 lansirnih stanica, ispaljeno je 744 protivgradnih raketa, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Ispaljeno je toliko raketa sa pet radarskih centara iz Kruševca, Sjenice, Bešnjaje, Niša i Crnog Vrha. Na teritoriji Staropazovačke opštine u toku prethodne noći i danas napadalo je u proseku 16 litara kiše na metar kvadratni i na sreću nije bilo vremenskih nepogoda. Padavine su dobro došle svim usevima, kako ozimim, tako i posijanim ovog proleća, u koje se ušlo sa deficitom zimske vlage. Najbolji teniser sveta Novak Đoković posle dva meseca pauze vratio se treninzima na teninskim terenima Puerto Romano u Marbelji. Novakov sparing partner bio je Carlos Gomez Herrera, trenutno 428. teniser sveta. U utorak je doneta odluka da su treninzi na sportskim terenima dozvoljeni, a srpski teniser odmah je iskoristio priliku da izađe na teren. Njegov izlazak na tenisko igralište odmah je pobudio pažnju javnosti, a na društvenim mrežama su njegovi navijači odmah počeli da razmenjuju fotografije i komentare. Teniska
sezona nezvanično je prekinuta 18. marta, a nastavak bi mogao biti u drugoj polovini juna. Sutra pretežno sunčano, u većini mesta i vetrovito sa umerenim i jakim severnim i severozapadnim vetrom, mestimično s kišom, obilnije padavine u prvom delu dana, uveče prestanak padavine i slabljanje vetra, a u toku noći razvedravanje. Najniža temperatura od 8 do 16, najviša dnevno od 15 do 21 stepen. Biometeorološke prilike mogu nepovoljno uticati na nervno-labilne osobe i cerebrovaskularne bolesnike. Kod osetljivih osoba mogu se javiti razdražljivost, glavobolja i nesanica. U saobraćaju neophodan dodatni oprez. Pratili ste vesti, hvala na pažnji, ostanite i dalje uz naš program. Prijetno.